AK-47 je najraširenije oružje u ljudskoj povijesti. Procjenjuje se da danas postoji više od 100 milijuna komada širom svijeta. Bila je u rukama revolucionara, diktatora, seljaka, terorista, komandanata, branitelja i običnih vojnika u gotovo svakoj zemlji. To je puška koja je postala simbol borbe, rata, slobode i ponekad straha. Ali kako je uopće nastala? Tko ju je dizajnirao? I zašto je postala ikona? Ovo je priča o AK-47, pušci koja je promijenila povijest oružja. ...1941. godina. Brjansk. Mladi tenkist Mihail Kalašnikov, tek 22-godišnjak, leži ranjen u bolničkom krevetu. Dok razmišlja o njemačkim trupama, nešto mu je odmah palo na pamet. Njihove MP40 su pouzdane, kompaktne i učinkovite, a njihovi šturmgevere, iako jednostavni i primitivni, zadovoljavaju sve potrebe vojnika. Tada shvaća ključnu stvar. Sovjetska vojska nema oružje koje je jednostavno, pouzdano i dostupno običnom vojniku. Za njega ovo nije samo tehnički problem, to je moralni problem. Vojska šalje mlade ljude u borbu, često s teškim, kompliciranim ili nepouzdanim puškama. Mihail osjeća da obični vojnici zaslužuju bolje. U bolnici počinje bilježiti skice i ideje. Nije bio inženjer, nije imao formalno obrazovanje, bio je samo vozač tenka, ranjen u ratu, s glavom punom ideja i odlučnošću da napravi oružje koje može promijeniti život običnog vojnika na vojnom polju. Ovo je trenutak kada se rađa legenda, kada ideja o jednostavnom, pouzdanom automatu počinje oblikovati njegovu budućnost i nehotice povijest vojnog naoružanja. Mihail Kalašnikov rođen je 1919. godine u malom selu u Sibiru kao sin poljoprivrednika. Dok su njegovi vršnjaci trčali po poljima ili igrali igre, Mihail je imao neobičan interes. Rastavljao je satove, slagao male modele topova i eksperimentirao s drvenim i metalnim konstrukcijama. Već kao dječak pokazivao je mehaničku intuiciju i nevjerojatnu upornost. Svaka naprava koju bi rastavio i ponovno sastavio učila ga je strpljenju i preciznosti, vještinama koje će kasnije postati ključne za dizajn oružja. U adolescenciji radio je na popravljanju traktora i poljoprivrednih strojeva. Kasnije se zaposlio u željezničkom depou u Kazahstanu, gdje je kao pomoćnik mehaničara popravljao lokomotive i učio o obradi metala i koristiti precizni alat, što mu je dalo praktično iskustvo u radu s metalom i mehanikom. Kada je izbio Drugi svjetski rat, Mihail se prijavljuje u Crvenu armiju i završava kao mladi tenkist. Njegova djetinja fascinacija strojevima i mehanikom sada se spaja s ratnim iskustvom. Bitke, oklopna vozila i potreba za pouzdanim oružjem formiraju temelje njegovog budućeg genijalnog dizajna. I tako, iz skromnog sela u Sibir, dječak koji je rastavljao satove, postaje tenkist s vizijom. Nakon što je ranjen i poslan na oporavak, Mihail Kalašnikov nije mogao sjediti skrštenih ruku. Njegov mozak je stalno radio. Zašto naše oružje zaglavi baš onda kad ne smije? Kako bi trebalo izgledati idealno oružje za običnog vojnika? I tu se rađa prva iskra. Dok leži u bolnici, Mihail počinje crtati skice, razmišlja o mehanizmima i razgovara s drugim vojnicima o problemima koje imaju s oružjem. Sestre i doktori su mislili da crta igračke. Nisu znali da pred njima leži budući dizajner jednog od najpoznatijih komada oružja u povijesti. Ali dolazimo do ključnog pitanja. Kako je jedan obični tenkist, sin poljoprivrednika, bez ikakvih veza, uopće završio u cijeloj priči? Odgovor nije mističan, zapravo je vrlo jednostavan. Postojao je službeni natječaj.
Po završetku rata, Sovjetski savez shvaća da treba sasvim novo automatsko oružje. Ne nešto malo bolje, nego potpuno drugačije. Pokreću se natjecanja na kojima konstruktori, i profesionalni i amaterski, mogu ponuditi svoje rješenja. Tu je ključ. Kalašnjikov se prijavio sam. Nije ga netko izabrao, niti je imao političke veze. Ono što ga je izdvojilo bila je kombinacija praktičnog iskustva s bojišta, mehaničkog talenta, upornosti i skice koje su pokazivale da razumije što vojnicima zapravo treba. Komisija je, pregledavajući prijedloge, primijetila da ovaj mladi tenkist razmišlja kao netko tko je bio u rovu, a ne samo u dizajnerskom uredu. To je bio veliki plus. Sovjetima nije trebala samo elegancija na papiru, nego oružje koje radi u blatu, kiši, snijegu i pod stresom. Prvi prototipovi, naravno, nisu bili dobri. Neki su imali lošu ergonomiju, neki su pucali nepravilno, neki su bili prekomplicirani, pa je utjecaj prašine i tekućina onemogućio rad puške. Sovjeti su odbijali rješenje za rješenjem. No Mihail se nije predavao. Uči iz svakog neuspjeha, razgovara s vojnicima, promatra druge sustave i polako gradi iskustvo koje će ga dovesti do onog presudnog trenutka, razvoja prototipa koji će postati AK-47. Kada je konačni AK-47 prototip došao pred komisiju, testiranja su bila jasna. Najpouzdaniji, najlakše održiv, dovoljno jednostavan za masovnu proizvodnju i dovoljno robustan da izdrži ekstremne uvjete bojišta. To je bio trenutak kad je Kalašnjikova vizija postala stvarnost, a Sovjetski savez je dobio oružje koje će definirati generacije vojnika. Nije bio najprecizniji, nije bio najljepši, ali je bio najpouzdaniji. I to je presudilo. Da bi shvatili koliko je AK-47 bio revolucionaran, moramo shvatiti poteškoće vojski u tadašnje vrijeme. Diljem svijeta vojske su se suočavale s istim problemom. Imale su previše različitih vrsta oružja, za previše različitih zadataka, koje su koristile različite vrste streljiva. Prosječna pješačka desetina u gotovo svakoj državi izgledala je otprilike ovako. 10 do 12 vojnika. Jedan na strojnici, njegov pomoćnik koji je nosio dodatno streljivo i rezervne dijelove, zapovjednik desetine i njegov zamjenik naoružani automatskim puškama ili kratkim strojnicama, a preostalih 6 do 8 bili su snajperisti. Strojnica je obavljala većinu težeg posla, dok je ostatak služio kao potpora. Kratke strojnice koristile su se za brzo neutraliziranje neprijatelja na manjim udaljenostima, a snajperisti bi gađali pojedinačne ciljeve dalje od linije. Problem? Pogledajmo primjer njemačke vojske. Vojnik na strojnici je koristio MG42, koji je pucao metke 7,92 puta 57 Mauser. Vojnici s automatskim puškama imali su MP40, koji koristi 9 puta 19 mm. Snajperisti su koristili Kar 98, koji isto puca 7,92 puta 57 Mauser, ali puni se mecima na okvir, dok se MG42 punio redenikom, odnosno preko pojasa, potpuno drugačiji sustav. Iako su strojnica i snajperska puška koristili isti kalibar, streljivo nije bilo međusobno zamjenjivo. A govorimo samo o opremanju jedne jedine desetine. AK-47 je zamijenio cijeli paket različitih oružja jednim jedinim rješenjem. Koristi jedinstvenu vrstu streljiva. 7,62 puta 39, dovoljno snažnu da probije zaklon na srednjim udaljenostima, ali i dovoljno laganu da vojnik može nositi više. Drugo, zauzima prostor između dotadašnjih snajpera i strojnice. Može pucati pojedinačno i rafalno, što znači da jedan vojnik može obaviti i ulogu snajpera i dio uloge automatske podrške, bez potrebe za zasebnim tipom oružja. Treće, jednostavnije za obuku i održavanje. Jedna puška znači jedan sustav dijelova, jednostavnije rastavljanje, manja šansa za pogrešku. Ono što je prije zahtijevalo 3 različita tipa obučavanja, sada se svodi na jedno.
Nakon što je AK-47 uveden u službu, njegova priča tek je počela. Kroz Varšavski pakt, Sovjetski savez je standardizirao oružje među svojim saveznicima, pa je AK platforma postala zajednička osnova gotovo svih vojski istočnog bloka. Rezultat toga bila je ogromna rasprostranjenost, od istočne Europe pa sve do Azije, Afrike i Južne Amerike. Uz licencirane i neregularne kopije, gotovo svaka država tog razdoblja imala je vlastitu verziju. Među poznatijima su istočno-njemački, poljski i rumunjski modeli, a u Hrvatskoj najzapaženiji su bili jugoslavenski M64, M70 i kasniji modeli, prepoznatljivi po robusnoj izradi i specifičnim karakteristikama poput debljeg kućišta i plinske regulacije. Do danas, AK platforma ostaje jedno od najraširenijih i najprepoznatljivijih oružja na svijetu. Simbol je povijesti, politike i ratovanja 20. stoljeća, ali i oružje koje je oblikovalo taktiku mnogih suvremenih sukoba. Sviđalo nam se to ili ne, njegov utjecaj je neizbrisiv.